Banja Lučke košarkašice, koje su sa reprezentacijom Srbije i reprezentacijom Bosne i Hercegovine nastupile na Eurobasketu, svečano su sinoć dočekane u gradskoj upravi, gdje ih je ugostio gradonačelnik Draško Stanivuković. Po uzoru na Beograd, košarkašice su izašle na balkon gradske uprave, na kojem je bio istaknut natpis Ponos Banja Luke. Košarkašica Saša Čađo, koja je sa reprezentacijom Srbije osvojila zlatnu medalju na evropskom šampionatu, te Banjalučanke iz košarkaške reprezentacije BiH, predvođene kapitenom Milicom Deurom, koji su na istom takmičenju osvojile peto mjesto, pozdravile su svoje sugrađane sa balkona gradske uprave. Mnogo smo sreće što imamo priliku da svoje uspjehe podijelimo sa svima vama. Hvala vam što nas pratite. Hvala vam što nam u velikom broju šaljete mnoge poruke podrške tokom čitavog prvenstva. Eto, to je to. Jedno veliko hvala vam za svu podršku i svu ljubav koju nam šaljete svakog dana. Uživamo što smo ovdje, velika nam je čast i zadovoljstvo i još jednom svima da se zahvalim također koji su nas pratili i podržavali tokom ovog evropskog prvenstva, a ja se nadam da će i dalje da nas podržavaju. Prethodno sjajne sportistkinje u zgradi gradske uprave svečano je dočekao prvi čovjek Banja Luke, Draško Stanivuković, koji im je tom prilikom podijelio prigodne poklone. Danas uspostavljam jednu prelijepu tradiciju za koju sam ja uvjeren da od danas počinje i da će trajati godinama i decenijama, a to je da i Banja Luka i Republika Srpska, cijela Bosna i Hercegovina je dobila jedan novi balkon, a to je balkon pobjednika ovdje u gradskoj upravi. I simbolično ispred hrama Hrista Spasitelja na ovom predivnom platou, ja vjerujem da danas ove pobjede i sve buduće pobjede sa svim sportistima ćemo prosto ovdje na ovaj način dočekivati. Plasmanom među pet najboljih selekcija starog kontinenta, sjajne košarkašice nastupit će na kvalifikacionom turniru za svjetsko prvenstvo koji se igra u februaru 2022. godine.